ušao je i drugi bike po imenu Gareša od zrada Muheljića. Ajmo Sedmica. Diskonto ima na, na čelu 7 broj. Ha? Ima, ima, ima. Čekaj, sam skupio. Smašna janjetina, braćo, mila. Eto. Tako. Sedmice duže. Ha? Da kažu Tahir, malo će lagano, približit će se jedan i drugi, polako, tako. Ajmo, ajmo. Baće to gleda uživo. Tim gore na sredinu, ova vika je čuo. Vrni bolan, vrni din. Vrni din. E tako. Da li bik po imenu Sedmica ili Gareša? Današnje pobjede slavi Muni Patković sa svojim sinom, kaže, zahvaljuje se. Pobjeda je slatka, pobjeda je draga, kaka god da je, pobjeda je. A da vidimo ovdje ko će pobjediti, ko će slaviti, da li Muheljići ili Baća Madunić. Osman Selman, 28.10. Prvi put pravi koridu na Grmeću, Gornji Budelj, Samica. I kaže, sastavio sam dobre borbe. Dobro bi došli svi. 29. Mujo Hrvačić, Vlasinje. Već polako slaže kockice. A 29. i Posušje. Ante Budimir Čani pravi koridu. Udarna borba je Milovan od Bambusa, Jukića, Ivana i Pirgo. I razbadanje u dvije kategorije. Prijavite svoje bikove. Prvo mjesto za tešku kategoriju 5000 eura. Drugo mjesto 4, to jeste za drugu kategoriju 850 kila. Srednju 4000 eura. Neka takso, ta Tahir sudija, on će to, ja njega pratim. Ma Gargamel bolan, Gargamel. Možemo li opuza za ovu borbu, dobro, čuvajte se, dobro, čuvajte se, čuvajte se, čuvajte se, opuza publiku. Ostanite na svojim mjestima! Ostanite na svojim mjestima! Da li Gareša ili Sedmica? I Sedmica! Je li gotovo, Tahir?
Jeste, jeste! Ante Baša Madunić, Sedmica bolji bio i pobjedio. Tako je, Ero Huska čestita. Reci nam kev ti Hani ovdje. A što mi je krivo, majka? Šta je Rivko, a? Još jednom ne zaboravite za 15.10. Ode, maha, kola! Stop, kola!